Na dnevnom redu Skupštine grada nalazilo se više tačaka koje se odnose na regulacione planove, kao i tačke koje se odnose na poslovanje Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, te izvještaj o radu Centra za razvoj poljoprivrede i sela. Također, predloženo je da se na sjednici nađe izmjena dijela regulacionog plana Aleja Centar, na kojim bi grad Banja Luka i vlada Republike Srpske zajedno gradili multifunkcionalnu dvoranu. Mjesto gdje se on nalazi je prirodno da zanima mnogo ljudi. Ja vjerujem da će odjeljenje resorno uz uvažavanje ovih i kritika koje su, ja sam siguran, u velikoj mjeri dobronamjerne građana, da uvaži te kritike, da izradi jedan regulacioni plan koji će biti po mjeri svih tih ljudi. Ja sam svjestan da ni regulacioni plan i bilo koji dokument u sklopu grada Banja Luke ne može da zadovolji sve građane i to je meni apsolutno jasno. Međutim, da ove ljude treba uvažiti, prvenstveno te ljude koji svakodnevno žive tu, funkcionišu, prolaze, zaista treba i ja vjerujem da će odjeljenje dati najbolji prijedlog takvog jednog plana. Ukoliko se to ne desi, Skupština grada i svi odbornici će dati svoj sud i prema tako nečemu. Posebnu pažnju privukle su tačke koje se odnose na poslovanje Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, čiji je štrajk prekinut nakon što je sa gradskom upravom postignut dogovor o povećanju plata. Povećanje je omogućeno i skupljaju kapacitete za povećanje plata i sljedeće godine, kažu iz gradske uprave. Ja sam uvjeren da će ovakvu moju inicijativu komisije, naravno koju sam predložio, da se usvoji ovo povećanje koje smo rekli i povećanje koje sam predložio za sve ustanove, ne samo za Centar za predškolsko vaspitanje, za sve ustanove, da to tako bude. Nije vrijeme za štrajk, ostanite miri, izborit ćemo se i sve će biti na vrijeme. Ako i nešto dođe poslije, ono što je važno, da je to dugoročna odluka. Da povećamo plate, to jeste da plate lagano izjednačavamo sa visinom inflacije, to je naše strateško opredjeljenje. Žustra rasprava vodila se u vezi spora između preduzeća Čistoća AD Banja Luka i deponije Depot. Ta zemlja sama po sebi, kada kažemo da su te kasete, kako se zovu, pune i da nema nikakav kapacitet i ona u suštini sama kao takva nema neku ozbiljnu ni vrijednost kad je u pitanju Čistoća, odnosno neće joj ni za što služiti u narednom vremenskom periodu. S druge strane, Čistoća je jedno ozbiljno preduzeće koje funkcioniše u gradu našem već duži vremenski period, ona treba i u narednom vremenskom periodu da naravno funkcioniše sa gradom i s te strane zaista očekujem da će ti pregovori, ajde tako da ih nazovemo, proći u jednom najboljem mogućem redu. Gradonačelnik Draško Stanivuković upitao je zašto ni na ovoj sjednici Skupštine grada Banja Luka nema nacrta rebalansa budžeta. Može se doći u situaciju da Centar za socijalni rad ne može da isplati plate svojim zaposlenim, istakao je Stanivuković. Nacrt je određeni temelj na bazi koga vi dolazite do prijedloga. Mi kada imamo nacrt koji treba da imamo u septembru, možemo doći tek do prijedloga, to je se sada u oktobru, možemo doći do prijedloga nekad u novembru ili u decembru. Ali mi smo na ovaj način odlukom Skupštine grada, njihovom željom ili njihovom neodgovornošću, došli u takvu situaciju da je pitanje da li ćemo uopšte imati rebalans koji iznosi 30 miliona konvertibilnih maraka više i gdje treba da te stvari raspodijelimo i na najbolje projekte sa jedne strane, ali sa druge strane da pokrijemo određene stvari u budžetu koje treba da pokrijete. Stanivuković je istakao da je neophodno voditi računa da se u budući na dnevnom redu nalaze tačke koje su isključivo važne za grad.